Roditelji, pažnja! Pažnja, pažnja! Fudbalski klub Igman Iliđa vrši upis novih članova za uzrast od 6 do 14 godina. Akcijski popust članarine od nevjerovatnih 50% i to za sve vas koji nam se priključite u mjesecu decembru 2018. i januaru 2019. Naša i vaša zajednička zadaća je novi Josip Škija Katalinski. Uz nezaboravna putovanja, domaće i međunarodne turnire i edukacije pružite svojoj djeci najbolje uslove treniranja na najsavremenijim terenima otvorenog i zatvorenog tipa. Škola fudbala Igman Iliđa. Javite nam se na broj 061-281-105 ili putem Facebook stranice fudbalskog kluba Igman Iliđa. Rekreativci, od 17. decembra na raspolaganju vam je balon hala sa grijanjem i teren sa umjetnom travom od 18 do 23 sata. Na vrijeme rezervišite svoj termin na broj 061-281-105.